Ajde, čao, u Sarajevu. I sad Hašab je u Sarajevu, a Husov ne zna ovaj gde je bio. Kaže, gdje si ti bolan bio za vreme rata? Kaže njemu sad Hašab, kaže, bio u Londonu. A gdje ste, kaže, u Londonu? Pa kaže, to ti 4-5 hiljada od Sarajeva. I kaže, Vuko, jebino. Ja, znaš, kad je ovaj... Šalje, šalje, stiže fata sa sve ono stvarima.